Dobro vam večer u Dnevniku TV1. Uz prisustvo velikog broja vjernika u Banja Luci je položen kamen temeljac za ponovnu izgradnju džamije Arnaudija koja je porušena 7. svibnja 1993. godine. Poručeno je da svakome gradu treba vratiti što je njegovo, ne praveći razliku između vjerskih objekata. Za 3 godine, kada je planirano otvorenje, Arnaudija će izgledati isto kao prije 1993. kada je srušena, a vrijednost projekta je između 4 i 5 milijuna maraka. Kamen temeljac za džamiju Arnaudija, jedinu neobnovljenu banjalučku džamiju. Na mjesto položeno kamena temeljca prinesen je i kurban, nakon toga proučena i dova. Sa ovog mjesta je poručeno da među vjerskim objektima ne smije biti razlika. Bosanske džamije su evropske džamije. To su džamije u Evropi. Evropljani trebaju i moraju znati da oni imaju svoje džamije. Ove džamije nisu došle odnekle. One su ovdje nastale našim rukama i rukama naših ljudi su izgrađene i one pripadaju Evropi. Banjalučki muftija Osman Efendija Kozlić istakao je da je bitno obnoviti svaki Božji hram, dodavši da je potrebno obnoviti i staru pravoslavnu crkvu u Mostaru. Smatramo da je ova džamija, isto kao i Ferhadija, i duhovno, i kulturno, i historijsko nasljeđe svih nas u Bosni i Hercegovini, ali i turskog naroda. Lijepa potkupolna džamija Arnaudija nalazit će se u Donjem Šeheru u Banja Luci, nedaleko od Ferhadija džamije. Banja Lučani su sretni što će džamija zasijati starim sjajem. Bio sam ovdje kad se to rušilo i sad, hvala Bogu, drago mi je da se to obnavlja, da je ovako fin dan, da to bude kako treba. Za 3 godine kada je planirano otvorenje, Arnaudija će izgledati isto kao i prije 1993. kada je srušena. Vrijednost projekta je između 4 i 5 miliona maraka. Posebno nam je drago što danas imamo priliku postaviti kamen temeljac jedinoj neobnovljenoj i ponovo neizgrađenoj džamiji u Banja Luci. I to na poseban dan, na dan grada Banja Luke, kada na ovaj način želimo vratiti objekat koji je nekada ovdje egzistirao. Defterdarija ili Arnaudija džamija jedna je od 15 u ratu srušenih džamija u Banja Luci. Prije rušenja ova džamija bila je na listi svjetske baštine UNESCO-a.